mlada agencija, ali u grupi postojimo od 2009. godine. Uradili smo mnogo napora, učinili smo mnogo napora da prodremo na, rekla bih, jedno od najvećih emitivnih svjetskih tržišta. Organizovali smo fan ture, išli smo na sajmove, planiramo sajam u novembru u Šangaju, kada ćemo naravno zajedno sa Nacionalnom turističkom organizacijom Crne Gore i turističkom organizacijom Srbije imati priliku da se predstavimo i na pravi način promovišemo svoju firmu, svoj brend, Montenegro, Srbiju, rekla bih cijeli region. Već 2 godine uspješno sarađujemo, imamo i partnere u Kini, imamo veliku podršku od strane kineske ambasade u Crnoj Gori i naše ambasade u Kini. Imamo strateška partnerstva u Kini. Do sada smo imali par velikih grupa. U septembru 2015. godine grupa 130 kineskih turista koji su bili veoma zadovoljni sa uslugom, a mi znamo da je word of mouth nama najbitniji vid marketinga i da će tim putem sigurno krenuti i ostali. U cilju bolje prepoznatljivosti Crne Gore, Srbije, cijelog Balkana, cijelog regiona, i dalje ćemo nastojati na pravi način da promovišemo svoj brend, svoj posao, i kao što sam rekla, smatram da je od strateškog značaja za cijeli region. Tako da nastavljamo sa svojim aktivnostima, kako u svojoj kući, tako i u Kini. Uradili smo puno toga, uložili smo puno u promociju, u brendiranje. Uradili smo sajt na kineskom jeziku, mislim da je i to jedan od značajnih pomaka, ne bi li se bolje čulo i saznalo gdje je ta Crna Gora i Fly Montenegro Travel, kao što sam rekla, i region. Tako da očekujem da će 2017. godina biti godina za nove uspjehe kada je u pitanju to značajno tržište za nas.